Pozivamo sve građane, simpatizere i članove Srpske radikalne stranke da prisustvuju promociji knjige dr. Vojislava Šešelja. Promocija će se održati u holu Doma kulture u četvrtak, 5. marta, sa početkom u 17:30. Okupimo se u što većem broju, jer jedinu istinu i o Srebrenici i borbi sa Haškim tribunalom može samo da iznese dr. Vojislav Šešelj. Nakon promocije, dr. Vojislav Šešelj će potpisivati svoje knjige. Na promociji će biti predstavljene knjige Ideologije srpskog nacionalizma, Rimokatolički i zločinački projekat veštačke hrvatske nacije, najveći idiot Haškog tužilaštva Matijas Markus i Haška aždaja rasporenog trbuha. Pored ovih tri knjiga, toma od 3000 strana. U Srebrenici nije bio genocid, prvi, drugi i treći dan.